أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio da smo od ummeta poslanika sallallahu alaihi wasallam. Njemu zahvaljujemo, njemu ibadet činimo i njega molimo da nas na putu dobra poživi i da nas u pokornosti sebi on uzvišeni vrati, da nas u pokornosti njemu uzvišeni gospodar vrati sebi. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, čije hadise čitamo ovdje i nastojimo da njegov stil života prenesemo u svoju svakodnevnicu i da budemo od onih robova Božijih koji liče koliko je to moguće, pa makar u malim procentima, na onoga koji je najljepše ponašanje imao i onoga koji je poslan kao milo svim svjetovima. Draga moja braćo i poštovani sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo da čitamo hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I evo na samom početku, zahvaljujem se našem uji koji nas je počastio sa učenjem Kur'ana. Važno je, braćo i sestre, da pokušavamo sve svoje dobre poslove da počinjemo sa Božijim imenom i da počinjemo sa Kur'anom, jer Kur'an donosi bereket u čovjekov život. Mnogo puta smo se možda zapitali da li će neka naša poruka koju smo nekome uputili doći, doprijeti do nekoga. A zaboravimo često u tom preispitivanju da mi nikad nemamo obavezu da vodimo računa o posljedici rezultatu. Mi imamo samo obavezu i zato ćemo biti pitani od gospodara svih svjetova o trudu i onome šta smo uradili da dođemo do nekog rezultata. Nuh alejhi salatu vesselam svog sina zove u lađu spasa. Poziva ga. I srcu njegovom je teško što sin njegov je neposlušan Allahu. Učinio je sve što je mogao. Ali njegov izbor je bio da ne ide u lađu spasa. Ova lađa spasa u Kur'an Kerimu u stvari simbolizira čitav način života u pokornosti gospodaru svih svjetova. Vjeru jednog jedinog stvoritelja. I nakon toga Nuh alejhi salatu vesselam iskazuje svoju tugu zbog toga gospodaru svih svjetova i žal zato što njegovo dijete nije sa njima u lađi i što ne ide pravim putem i što je nepokorno gospodaru. I uzvišeni gospodar mu kaže: o Nuhu, to nije tvoje dijete. Ne kori ga gospodar, iako je to teško roditelju kada vidi da dijete ne ide pravim putem, ali ga ne kori gospodar za njegovo dijete. Samo mu kaže gospodar: nemoj da pitaš onim stvarima kojima ne znaš. Allahu mudrost iznad svega. Zašto ga Allah ne kori što njegov sin ne ide pravim putem? Zato što je uradio sve što je do njega. I zato, braćo i sestre, ovi naši savjeti ovdje, upućeni prije svega nama koji govorimo, onda onima koji slušaju, nikad ne znamo gdje mogu naići na plodno tlo. I baš sam evo jučer jedan mjahba poslao, hoću da podijelim sama za razmišljanje, subhanallah, jedan čovjek, ja nisam zapamtio ni gdje je to tačno, negdje u srednjoj Bosni. Onaj čovjek koji je godinama bio u nekim iskušenjima, problemima, kocka, grijesi raznorazni, razorena porodica, jednostavno život bez ikakvog usmjerenja, smisla i cilja. I on daje intervju na nekom lokalnom portalu i sad govori tu, subhanla, ovo želim da ibret svima nama da kažem, i on pripisuje da je njegov put u vjeru bio preko našeg YouTube kanala Tabačkog mjeseca, subhanla. I kaže, to sam slušao, nije bitno koga, suština priče je u tome da je on tu našao sadržaj materijale u kojima je mogao da po sat, dva i danima da sluša nešto što mu je, kaže, olakšalo, smirilo mu, njegov hal popravilo i dalo mu snagu, energiju da izađe iz tog stanja. I zanimljivo, subhanallah, kaže u jednom trenutku da je odlučio da posluša jedan od naših savjeta ovdje, da klanja istiharu, dakle, sedam noći za redom, da mu Allah pokaže šta je hajr za njega. I nakon toga kaže, gospodar mi je dao snagu, rekao sam više neću to da radim,
i okrenuo sam se vjeri, više ne propuštam ni namaze i ne radim više te grijehe i kaže čitam dnevno po 50 stranica Kur'ana, nekad malo više, nekad malo manje. Sman, razmišljam, insan kad posije, dobro, to je dobro možda nekog pojedinca koji dolazi ovdje, Allah nekad nadahne onoga koji govori, ne zbog onoga što je govornik pročitao, naučio ili negdje saznao, nego zbog možda iskrenog nijeta nekoga koji je došao nešto da čuje. I Allah dadne da onaj koji govori kaže ono što treba da čuje onaj koji sluša. I to oni koji govore ljudima znaju da ima nekada misli, rečenica, riječi koje nisi nikada nigdje ni pročitao, nisi ih ti nigdje ranije čuo, ali ti Allah dao da skazao neku kuransku istinu na neki način prilagođen ljudima koji su u potrebi da to čuju. I zato, braćo moja i poštovane sestre, ovo sad svima nama ovdje kao ibret jedan za razmišljanje, evo počeli smo s Kur'anom. Ovo je vrijeme bolesti, vrijeme virusa, izolacija, kriza, vidite i sami kako je stanje. Dosta ljudi koji su nam bliski su bolesni, neki su i preselili, neke ne viđamo duže vremena zato što su zatvoreni iz opravdanih razloga, sve znamo šta je. Hoću, braćo i sestre, da imamo na umu jednu stvar, a to je da nisam vidio nekoga da se vrati u vjeru i da je iskreno krenuo da robuje gospodaru svih svjetova, a da nije popravio svoju vezu sa Kur'an i Kerimom. Dakle, nisam vidio čovjeka da se iskreno vratio gospodaru nakon života u grijesima, u nemoralu, u alkoholu, u bludu, u kocki, u kladionci, drogama i tako dalje. Dakle, puno sam ljudi upoznao. Nisam upoznao čovjeka da se vratio vjeri i da ga je gospodar počastio uputom i lijepim životom u smislu zadovoljstva njegove duši, a da taj čovjek, da ta osoba nije popravila svoj odnos sa Allahom knjigom. I zato, braćo i sestre, ovdje hoću da uvijek imamo na umu zašto počinjemo sa Kur'anom, zašto nam je bitno da nešto od Kur'ana proučimo. Zato što, braćo i sestre, nema bereketa u tvom i mom životu ako ga Allah ne spusti. Nekada čovjek hoće bereket u svojoj kući, hoće bereket u djetetu, hoće bereket u imetku, u automobilu kojeg vozi, u poslu kojeg radi, da mu je bereket, kao da mu nešto nedostaje. To samo može doći od gospodara sa nebesa. A kako se to naruči? Jačanje svoje duhovne veze sa Allahom, jačanjem imana, najviše kroz govor koji nam je Allah Đelešanuhu dao da bi nam uputa bio. Jer gledajte, razmišljam, danas imate ljude i nije problem, čovjek koji ima mentalnih problema, ja podržavam, koji ima mentalnih, psihičkih problema, neka ode i kod psihijatra i kod psihologa, neka ode i ljekaru, neka ode u savjetovalište, apsolutno podržavam nauku. Ali vjerujte, braćo i sestre, svi ti ljudi koji će nešto govoriti i kojima ćemo možda platiti da nam nešto kažu, su robovi onoga gospodara čiju knjigu možemo besplatno da čitamo. Ideš ljudima, plaćaš savjet i nije zabranjeno, i otiđi, podržava. Ali ti ljudi kojima će neko da plati savjet su robovi stvorenja, stvoritelja koji ti je knjigu dao i sve ti u njoj objasnio. Sve ti upute donio i objavio. I onda, braćo i sestre, insan vidi da u našem razumijevanju vjeri nama najviše nedostaje odlučnosti da iskreni prema Allahu budemo. I zato ovo je sad poziv svima nama da generalno u ovom vremenu kriza, vidite, u vremenu bolesti, u vremenu izolacija, u vremenu nekih teških halova, mi sami lično sebe popravimo. Kako? Tako što ćemo više slušati i čitati ono što nam gospodar svih svjetova objavljuje. Ko želi da govori Allahu, neka klanja namaz. A ko želi da Allah njemu govori, neka uči Kur'an i Kerim. Nedavno sam naišao u jednoj knjizi, lijepih nekoliko savjeta kako da učinimo da naši najmlađi zavole Kur'an Kerim. Jer, braćo, mi smo ovdje 1000 puta kazali, poštovane sestre, da je najveći zadatak kojeg mi imamo kao generacija prenijeti našim najmlađim generaciji koja dolazi vrijednosti vjeri. Ogroman izazov, braćo i sestre. Svaka će generacija kazati da njima teže nego ranije, ali u vremenu interneta, u vremenu društvenih mreža, u vremenu brzih komunikacija, prije roditelj mogao da svoje dijete odvoji od društva koje je loše i da zna da u kući neće ništa loše da čuje, da nauči. A danas možda najviše loših stvari čuje kad ga odvoji od društva i od ulice. Izazov, subhanla. I zato evo par savjeta svima nama zajednički ovdje, a posebno onima koji imaju možda evladi, koji rade i koji žele da neku dragu osobu nauče Kur'anu i da srce te osobe okrenu prema tome da se druži sa Kur'an i Kerimom. Prvi savjet jeste neka te tvoje dijete
vidi i da pred njim učiš Kur'an i Kerim. Možeš 1000 puta nešto da kažiš, dok primjerom ne pokažeš, to neće imati istinsku snagu na srce i na razum toga tvoga je vlada. To je Božji zakon. Sve što kažeš, ako ne potvrdiš djelima, ne ostaje u biću, u svijesti toga tvoga djeteta. Puno više djeca uče usvajanjem, imitiranjem, kopiranjem, nego onim što slušaju što i mi govorimo. Imamo to na umu, braćo i sestre. Mi smo svi model ponašanja kojeg ljudi oko nas prate i vidi. Naši postupci puno više govore nego što govore nekad naše riječi. Mnogo je onih koji ne govore glasno svojim jezikom, ali svojim dijelima šalju nevjerovatno jake poruke. E takvi mi treba da budemo, koliko god je to moguće. Da puno više pričamo dijelima nego jezikom i riječima svojim. Drugi savjet jeste da svom djetetu pokažeš poštovanje prema Kur'anu Kerimu. Prijatelj kojeg želiš da okreneš prema Kur'anu, pokaži mu poštovanje. Tvoje poštovanje prema Kur'anu. Pa zašto su nas, naši stari, učili da se Kur'an Kerim ne smije spuštati ispod pojasa, subhanallah. Ne smije se napod staviti Kur'an. Kad se odlaže Kur'an, poljubi se, dotakne se čelo sa Kur'anom, ostavi se na najvisočije mjesto. Pa zašto, braćo i sestre? Da bi nas naučili da je to Allahov govor. Ja se sjećam kad jedan šejih iz Egipta pričao da je na Al-Azhar upoznao u onom ranijem sistemu, a inače ove bivše sovjetske zemlje u kojima ima mnogo muslimana, sami znate, vidite i sad je tamo neka kriza da Allah dragi sačuva i da nam podari srca koja mir i dobro žele ljudima. I tamo je velika, oni govori muslimani tog tamo kraja, govore da je mračno doba zapravo za njih bilo čita 20. vijek i 20. stoljeće gdje su bili pod represijom ovoga režima koji je propagirao da nema Boga. Vi to znate na šta misli. To je mračno doba tih kavkaskih naroda i naroda muslimana, čestiti plementi koji ima mnogo u tom dijelu svijeta. I jedan od njih je u tom takvom dobu, dakle prije agresije na našu zemlju i u onom tadašnjem sistemu, ima tome 30-40 godina, došao na Al-Azhar da studira. I ovaj šejh iz Egipta ga je upoznao i kazao mu je da je njegov djed koji je živio tamo u jednoj od tih ruskih zemalja, u jednoj od tih sovjetskih republika, da je preselio, a na njegovoj dženazi Allah uzvišeni je dao da je došao bijeli golub, da su došle čestite lijepe ptice koje su najljepši miris donijeli, nisu otišle od mezara dok se nije dženaza klanjala. Onako ko lijepi šaret neki je bio. I pita sada ovaj učenik šeha zašto je to moglo tako da bude, šta je razlog. Onda ga šeha ispituje kakav je njegov djed bio. I onda kaže, taj učenik priča da je djed bio takav u njihovom tom selu gdje su živjeli. Gdje su muslimani bili većina, ali nisu imali mogućnost da slobodno žive svoju vjeru. Imali su, kaže, samo jedan Kur'an u tom čitavom mjestu, u tom čitavom selu. Jedan mushaf su imali. I oni su uzeli sebi kao zadatak, kao cilj, da taj mushaf sačuvaju. Da ga ne unište oni koji negiraju gospodara. Jer su osjećali poštovanje prema Allahovoj knjizi. I šta su dogovorili? Da su tri najstarija čovjeka u tom mjestu, najodgovornija, najmudrija, najozbiljnija. Dogovorili se da svaku noć njih trojica mijenjaju ko će čuvati taj primjerak mushafa. I kaže ovaj unuk od toga insana koji je preselio, kad bi došao, kaže, red na moga djeda, kaže, učitelju, sjećam se dobro da je on znao po čitavu noć da provede učeći Kur'an. Onda ga pita ovaj šejh, kaže, pa je li znao onda, zna arapsko pismo, je li znao da čita, je li znao da uči Kur'an i Kerim, jer nejasno mi, ipak su oni decenijama u komunizmu, nije ga imao ko naučiti. Kaže, nije moj djed znao arapsko pismo. Pa kaže, kako učio Kur'an po čitavu noć? Kaže, krenuo bi od prve kur'anske riječi, od bismile, od fatihe, i toku noći prešao bi svaki ajet iz Kur'ana, svaku riječ iz Kur'ana bi prešao, govori kao da čita, govoreći ovo je uzvišeni govor moga uzvišenog gospodara. I tako bi za jednu noć hatmu prešao. Ne zna riječi arapskog jezika. Ali iz poštovanja prema Kur'anu prelazi od ajeta do ajeta. Ne razumije ništa, ali srce njegovo poštuje Allahu govor. Kaže mu šejh, ako je išta dalo spomen tvome djedu i taj lijepi šaret na dženazi, to je njegova ljubav i poštovanje prema Allahu i knjizi. I primjera je mnogo, braćo i sestre, ali naučimo mi prije svega svojim primjerom naše najmlađe da poštuju Allahu knjigu. Jer ako ih mi primjerom ne naučimo,
Naučit će ih neko drugi da poštuju neke kvazi vrijednosti koje se nameću kao nešto što je vrijedno, a ništa nije veće i vrednije od Kur'ana Kerima. Nakon toga kupimo Kur'an i Kerim, poklonimo, počasti ga Kur'anom na kojem piše njegovo ime, nek se veže za to. Djeca inače vole svoje lične stvari, imaju potrebu da se vežu za nešto. Poklonimo Kur'an, napiši ime i prezime, dječak taj i taj, djevojčica taj i taj, prijatelj taj i taj, poklonimo Kur'an. Sa prevodom ako ne razumije, vezat će se za to ako bude. Nakon toga, nagradi ga kad nešto nauči. Jer zašto je jedan razloga zašto djeca voli igrice i zašto na neki način vole da prelaze raznorazne igrice na mobitelu, na kompjuteru i tako dalje, zato što imaju tu nivoa, imaju levele. I onda osjećaju uspjeh da su prešli, pored naravno hormona sreće, koji, to je sada ovo jedno naučno objašnjenje u smislu onoga što nije dobro, zato što i na neki način ugrožava njihovu motoriku i brzinu razmišljanja, ali s ove druge strane osjećaju ushićenja zato što se osjeća da nešto osvaja. Nagradi svoje dijete, nagradi svoga prijatelja, pomozi ga kad vidiš da on osvaja zapravo nešto iz Kur'ana Kerima. Pa makar lijepu riječ. A najbolje bi bilo da mu daš nešto što je vrijedno i nešto što može sebi da kupi poklon. Snimi ga kad uči također. Djeca vole, ljudi vole da ostane trag njihov, posebno najmlađi. Snimi ga dok uči Kur'an. I najvažnija stvar, jedna od najvažnijih stvari jeste najveće prespavanje. Pročitajmo neku kuransku priču. Mnogo je danas literature na ovu temu, mnogo je izvora gdje se može nešto naći. Vežimo, braćo, srca svoja i srca svoje djece za Allahov govor. Čovjek će u životu imati bereketa onoliko koliko mu Allah dadni. Allah će mu dati bereketa onoliko koliko on traži. Kako mi tražimo Božji bereket? Tako što kucamo na vrata njegovog bereketa. Jer gledajte, Allah ima riznice svoje nafake, ima riznice svoga bereketa. Riznice nafake svakom Allah otvara i daje. Pa nekad vidiš čovjeka grešnik, pokvarenjak, ali dunjalučki Allah mu dao veliku nafaku. Ali riznice bereketa Allah daje samo onima koji kucaju na ta vrata. I onda ti vidiš, ova ima nafaku ogromnu, ima skupo auto, ima mnogo novca, ima dobru kuću, stan ili auto. Ali onaj koji gleda očima srca, kad bi mu dunjaluk dao, ne bi se sa njim zamijenio. Jer ne pada Allahu na seždu. Jer uzima tuđi hak. Jer omalovažava oni koji nemaju. Jer je nepravedan, jer je nezadovoljan, jer mu je uvijek malo, jer ne poziva dobru, poziva grijehu i tako dalje. E to je kad ima neko na faku, ali nema bereket. Ali da bi neko imao bereket, mora da kuca na vrata Božje milosti. Ja molim Allah da nas pomogni, da mi koračamo ovim putem. Molim gospodara da nam poveća i na faku i da nam podari bereket u toj na faki. Da se vežemo za Kur'an i Kerim, da svaki posao počinjemo Kur'anom i da Allaha uzvišenog molimo Kur'anom da pomogne nama lično, našim porodicama i našem narodu, našoj domovi, našem umetu, da podigne ovaj belaj od nas, da nas čuva na putu dobra. Amin, rabbel alamin. Da proučimo sada Fatihu ili dovu pred dušu imama Buharije, ću hadijsku zbirku čitam, ridan lillah ta'ala al-Fatiha. Mi smo došli do 920. hadisa, poglavlje Babul hutbeti qa'imen, poglavlje o tome da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem hutbu držao stojeći. Wa qala Anas bayna an-nabiy sallallahu alejhi ve sellem yahtubu qa'imen. Anas radijallahu anhu kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem održao hutbu stojeći. Dakle, ashabi govore na koji način je poslanik alejhi ve sellem hutbu održao. Naravno, nije ovo muškarac koji dolazi u džamiju, znamo, svjedočimo svakoga petka. Ali evo, treba da znamo da, nakon što pročitamo hadis, nekoliko detalja. Hadesena Ubejdullah ibn Umar el-Kawaririju, kale hadesena Khalid ibn al-Harith, kale hadesena Ubejdullah ibn Umar an Nafi an ibn Umar radijallahu anhuma kal. Pričao nam Ubejdullah ibn Umar Kawariri i kazao da mu je pričao Khalid ibn Harith, rekaoši da mu je prenio Ubejdullah ibn Umar od Nafija, a on od ibn Umara radijallahu anhuma. Da je rekao, ko je ibn Umar? Abdullah ibn Omer radijallahu anhu, sin od poznatog ashaba Hazreti Omera. To vjerujem da znamo. On je zajedno sa svojim ocem prešao iz Mekije u Medinu, primio islam i prešao iz Mekije u Medinu, preselio 84. godine po hidžri. Jedan od ashaba poznat po dosljednom slijeđenju i ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Spominjali smo to. Znao je da zastane na putu od Mekke do Medine ispod nekog drva, pa bi ga pitali zašto si zastao tu. Kaže, ovdje je pauzu pravio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem.
I gledajte, braćo i sestre, mladići, djevojke, da razumijemo jednu stvar. Nekada osobnost čovjeka odredi kako će vjeru da razumije. Svatate? Ne, ako je tvoja osobnost možda da si neko ko voli da direktno da razumije, da doslovno mu se nešto nacrta, da mu se objavi, naravno da će u tvom razumijevanju vjeri biti puno više doslovnog i svatanja i tumačenja, primjenjivanja. I tu je hajr. Dok je nečija osobnost da uvijek traži suštinu, da uvijek traži racionalno objašnjenje, da želi da vidi ima nešto iza toga. I njegova priroda ga odredi da možda više u razumijevanju vjeri uzima neki drugi obrazac. I tu je sve ljepota naše vjeri. Glavni je problem šta? Kad neko kaže, ne, ne, samo je moj obrazac razumijevanja vjere ispravan. Zašto to nije u redu kazat, braćo i sestre? Pa zato što je to protiv Božijeg zakona. Allah stvori nekoga da je po prirodi ovakav, a neko da je po prirodi drugačiji. Priroda njegova mu ne da da on bude neko ko dosljedno samo mijenja, ko samo imitira drugoga. Njegova priroda mu traži od njega da on ulazi u dublje u suštinu stvari, da više istražuje, da traži uzrok, posljedicu, povod i tako dalje. I to je Božji zakon i zato puno smo puta kazali, sjećate se one situacije kad su, gledate, ashabi su bili takvi, kad su krenuli prema onom jevrejskom plemenu i poslanik alejhi salatu vesselam i kaže nemojte klanjati ikindiju dok ne dođete u pleme Benu Kurejza. I krenuli su oni prema tom plemenu i već vrijeme ikindije ističe. I šta biste ovi sad uradili? Evo ja vas da pitam, šta biste uradili? Neko bi kazao, rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, idemo klanjati, nećemo klanjati, dakle, nek prođe jacija, nećemo klanjati. A neko bi kazao, pa ne, on je to ukazao u smislu da idemo možda brže, da krenemo, da dođemo, da ubrzamo korak, da se organiziramo tako. Zašto da ne klanjamo kada imamo mogućnost sada? I šta se desilo među ashabima? Pa jedni klanjali, jednu nisu klanjali. I kad je to kazao, kad su to kazali Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, šta je rekao? Pa prešutio je, zato što su jedni i drugi u pravu bili. Hvala Allahu, mi danas imamo sve manje i manje ovakvih problema u smislu da neko, da nečije razumijevanje islama predstavlja nekom drugom problem. I to je, hvala Allahu, dobro. Nažalost, to se odrazilo na političku scenu. I to je možda sad još veći izazov, zato što je nama domovina ugrožena, braćo i sestre. To je veliki izazov kojeg mi imamo sada. Da ljudi u džamijama neće da priču, nije bitno, klanjaju drugačije, to mogu podnijeti. Ali u različitim strankama to ne mogu da podnesu. Braćo i sestre, to su kipovi koji su ušli u naša srca, a mi nismo ni svjesni da su to kipovi. To su izazovi ogromni koje mi imamo, braćo i sestre. Nije problem da se ljudi raziđu u mišljenju, pa da se raziđu ako treba i u strankama. Iako mi kao mali narod imamo te problem, te fragmentacije, ali je problem, braćo, kad se raziđemo u srcima. To je najveći mogući problem. Jer ako se raziđemo u srcima, kad bismo klanjali svi kao jedan, opet imamo problem. Kad bi svi u jednoj stranci bili, opet imamo problem. Jer srca, braćo, odrede kakvi će naši postupci biti. Ne formalna mišljenja, ne druga tumačenja, nego srca naša. I zato, braćo i sestre, jedan od principa kojeg nikad, nikad nemojte da napustimo kao muslimani, jeste da imam ljubav prema ummetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Volim svakog muslimana. Svaki musliman je moj brat. Svaka muslimanka je moja sestra u vjeri. To što ima grijeha, nedostataka, manjkavosti, nečega što im Allah nije zadovoljan. Ja molim Allaha da i njega, i nju, i mene izliječi od svega toga što od Allaha udaljava. Ali to ne smanjuje moju ljubav prema mome bratu i sestri koji su sa mnom pali jednom jedinom gospodaru zajedno na sečtu. Zato, braćo i sestre, važno je da to razumijevamo od Abdullah ibn Omera. Možemo puno toga svala naučiti sada da ne idemo previše u detalje. Ostavit ćemo nešto i za drugi put pa da pročitamo hadis do kraja. Kane nebiju sallallahu alaihi wasallam jahtubu qaimen, thumme jaq'udu, thumme jakumu kema tefa'lunel an. Kaže Abdullah ibn Omer radijallahu anhu, poslanik sallallahu alaihi wasallam je držao hutbu stojeći. Potom bi sjeo, potom bi opet ustao, baš ovako kao što vi sada radite. I mi znamo da je naša praksa također običaj da naši, naravno, imami ovdje već stoljećima slijede ovaj sunnet poslanika sallallahu alaihi wasallam, inače uvijek postoji razilaženje da li je obavezno stojanje ili nije, po našem mezhebu to je sunnet, neko će drugi kazati opet da je to obaveza, da je vađib, ali u svakom slučaju to je manje bitno, jer bolje je da imam stane, zato što je to i sunnet Božijeg poslanika alejhi salatu vesselam, zato što ga bolje vide njegove džematlije, a suštinska poruka Allah najbolje zna za razmišljanje i sa tim želim evo da zaokružimo, braćo i sestre, ovo. Gledajte, hajmo razmišljati malo svala. Kad musliman govori, kad imam govori, kada alim govori, kad naš predvodnik govori, kad bilo ko od nas govori o islamu, kakav treba da bude, braćo i sestre? Uzdignuti, dostojanstven.
Jeste, ja klanjam namaz, je li to problem neki? Jeste, ovo je moj hidžab. Je li imaš problem sa tim? Jeste, ja se selamim i to je moj pozdrav. Ako te to vrijeđa, ako nisi musliman, izvini, nisam znao, ja ću te pozdravljati kako ti odgovara. Ali ovo je moj način kako ja pozdravljam svoje prijatelje. Jeste, ja neću da pristanem na to da uradimo neki grijeh. Ne želim. Je, ako uradite to, ja ću vas prijaviti. Kad govoriš o vrijednostima svoje vjeri, da govoriš dostojanstveno o tome, da ustaniš. Ima onaj ajet u Kur'anu Kerimu, ja sam ga puno puta spominjao i opet hoću da ga spominim. Jer primijetimo, subhanallah, ovo vrijeme izolacija, vrijeme povlačenja, vrijeme interneta i online svega. Znate do čega je dovelo? Da je vrlo mali broj ljudi koji su spremni da u realnom svijetu odvoje svoje vrijeme da neki hajr da uradi. Da pohizmete nešto. Svi bi, znate, htjeli da sjednu kod kuće i da preko telefona, preko interneta nekim klikovima nešto uradi. Ali kad treba konkretno uraditi, hajmo doći evo ovdje. Allaha radi, bez ikakve naknade, da uradimo nešto korisno, da pomognemo, da olakšamo, da učinimo, da dođe ova poruka do nekog, bilo šta konkretno. Vrlo je malo ljudi koji to, pogotovo u današnje vremenu. Allah nas u Kur'anu uči, braćo i sestre. Omladne sure Al-Kehf, وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ. Pričao sam i pričat ću vam opet. Kaže Allah, mi smo učvrstili njihova srca. Allah kaže, mi smo učvrstili njihova srca. Lomiš se, ne klanjaš redovno, lomiš se, ideš u kladioncu, radiš glije, lomiš se, imaš loše društvo, gdje ima kocke, gdje ima alkohola, gdje ima bluda, gdje ima harama, lomiš se, dat ti je da učvrstiš, da budeš čvrst na pravom putu. Dat ti je da te gospodar učvrsti na putu istini. Lomiš se sa tim. Allah te samo može učvrstiti. Kada? وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ اِذْ قَامُوا فَقَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Kad su oni, kaže, ustali i kad su kazali, gospodar naš je gospodar nebesa i zemlji. Allah učvrsti srce jednog mladića, jedne djevojke na putu istine onda kada on od sebe dadne neku akciju, kad uradi djelo koje je Allahu drago. Ne možeš ostati povučen sa strane, ne činiti ništa, ne boriti se sa sobom i očekiva da te Allah pomogne na putu dobra. Allah, braćo, traži od nas ovu idhkamu, kada su ustali. To je odlika čestite omladine, to je odlika čestitog vjernika. I zato hatib stoji qa'imen, stojeći. Jer nema dobrog djela i nema vjere ako to nije inicijativa pretočena u realni život koji će nam neku korijest donijeti. To je dobro djelo. I zato, braćo i sestre, ja vas zaista molim ovdje da dajte da kažemo, ovo je moje dobro, s ovim mogu da pomognem svoj džemat. S ovim mogu da pomognem ummet poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. To je jedna sitna stvar. Ali nemojte nikad zaboraviti da ona žena koja je čistila džamiju, nije historija islama zapamtila njeno ime. Prenosioci, kad ne sjećaju se njenog imena, ali znamo, preneseno je vjerodostojno da je poslanik a.s. se naljutio kad ga nisu obavijestili da je umrla i on je otišao lično joj na mezaru i opet klanjao dženazu. Nije bitno da li te ljudi znaju, nego bitno je da li te prihvatio gospodar svih svjetova. Kada Allah dželšanuhu srce učvrsti, kada nas prihvata, iz kamu, kada ustaneš subhan, kad uradiš nešto, kad pokreneš nešto, kad ima neka akcija, neka inicijativa, neko dobro koje ćemo konkretno u životu za sebe da ostavimo. Makar malo to bilo, tada Allah učvrsti. I zato hatib stojeći govori, jer govori dostojanstveno o svojoj vjeri. A onda nakon toga sjedne. Znate šta? Imam il hatib dok sjedne, šta uči tada? Uči dove gospodaru svih svjetova. Zahvaljuje se Allahu dželešanu. Braću i sestre, kao da nas sama struktura hudbe poslanika sallallahu alejhi ve sellem uči da budemo od onih robova Allahovih koji ponizni su samo pred njim. Koji samo njemu šapuću, koji samo njega moli, koji samo pred njim kičmu saviju, subhanallah. Ali ne možemo mi obrnuti, braćo i sestre. Imate danas situaciju da ljudi otvorno pričaju o grijehu, a onda kad dođu pred druge ljude i treba im nešto od dunjalka, onda se ponize i mole i traže nešto od prolaznih stvari, izgube čast, dostojanstvo i obraz. I nedavno sam sjedio s jednom osobom, smala i pričam, ta insan, plemeniti insan, a znate, mladi ljudi imaju te borbe stalno sa sobom, jer nameće im šeitan svoj stil života. A živjeti vjeru, braćo i sestre, nije tako jednostavno u teškim okolnostima i vremenima. Kao što se kaže u predajama, doći će vrijeme kada će čuvati vjeru, biti isto kao žeravicu držati u svojim rukama. Ne možeš podnijeti to, moraš da ostaviš, jer sprži tvoje ruke. I kaže jedan mladić ovako, ali kaže, ima ljudi koji
ne mogu završiti fakultet i ne mogu da se zaposle. Ja znam da je to problem našeg društva. To ne negiram i to osuđujemo do kraja. Ali kaži, i dođu, umjesto da čekaju godinama da se pokušavaju da se na pošteni pravedan način zaposle i da ostvare se, dođu i na nekom konkursu oni dadnu nekom nešto ispod stola, zaduže se, završe to na neki način. I kaže taj mladić, slušajte, zanimljivo, kaže, i ljudi sebi srede život, kaže Svanla. I kaže im ja, Svanla, jel Allah ti misliš da on sebi sredio život? Zato što je pristao da haramom dođe do svoje plate. Zar smo ti i ja zaboravili da kad bi živio bez jednog iskušenja na ovom dunjalku, kad bi živio 80 godina, 100 godina, dočekao penziju, živo u njoj 40 godina, opet će doći noć kada će ga munkiri neke pitati, a zašto si ovo radio? Jel vjeruješ u to, Subhanala? Jel vjeruješ da će doći dan kad će ga Allah iz kabura proživjeti i pitati ga zašto si uzeo hak onoga koji je zaslužio, a ti nisi zaslužio to? Zašto to zaboravljamo, braćo i sestre? I kad se sjetiš toga, možeš li kazati da je taj sebi sredio život? Jel možeš kazati da on može nečem da se nada? Osim ako se Allah ne pokaje. Naveo sam samo kao primjer, braću i sestre. Ovo je paradigma našeg društva. Govorim općento. Mnogo izazova koje svi mi imamo. Da se popravimo. Svi mi zajednički. Ali pojenta, braću i sestre, da insan kad živi dostojanstveno pred Allahom, pred ljudima, a pred Allahom ponizan bude, tada je hudba koju poslanik alejhi salatu vesselam izgovara stojeći, tada je ona oplemenila čovjekovo biće. To je smisao džume petkom. Da nas oplemeni to, da nas odgoji, da nas učini dostojanstveni. Šta nedostaje našem društvu, braćo i sestre? Pa našem društvu nedostaje kritična masa dostojanstvenih pred ljudima, a poniznih pred Allahom. To je ono što nedostaje. Da mi imamo takvu vrstu kritične masi pred ljudima dostojanstveni. Dakle, znam, ovo su vrijednosti koje ne damo ni zašto na svijetu. Postoje stvari oko kojih se možemo dogovarati, to nije sporno. Ali imaju vrijednosti koje nikad neću iznevjeriti. Da tuđi hak uzmijem i da to opravdam, nemoguće, braćo i sestre. Ne možete to niko opravdati. Ili da namaz propustiš, da grijeh veliki uradiš, tako dalje. Naravno, ako insan je bio u tom stanju, može se pokajati. Ali ne možeš opravdavati to. To je dostojanstveno pred ljudima hoditi. A pred Allahom ponizan biti. I zato, braćo i sestre, ja molim Allah da nas pomogne i da učvrsti naše korake na putu dobra. Molim Allaha da budemo od onih koji, evo, uče iz ove forme poslanikove, sallallahu alejhi ve sellem, hudbe. Ništa u našoj vjeri nije slučajno, braćo i sestre. Kaže uzvišeni Allah: "Ja ju ellezina amenu in tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum." Kaže: "O vi koji vjerujete, ako pomognete Allaha, Allah će pomoći vas i učvrstiti vaše korake." Šta nama danas, braćo i sestre, treba? Evo, ovakim teškim, turbulentnim okolnostima, u vremenima gdje imamo izazovi za naš nacionalni, za vjerski identitet i za našu budućnost i imamo mnogo ekonomskih problema, gdje imamo situaciju da ljudi svoju perspektivu više ne vidi u domovini koja je mati naša. Šta je nama, braćo i sestre, najveći izazov? Da imamo čvrste korake na putu dobra. Kako da je učvrstimo? Samo uz Božju pomoć. Kada? Intensurullahi jansurkum. Ako pomognete Allaha, Allah će pomoći vas. Možemo mi, braćo i sestre, Allaha pomoći. Mi Allahu ne trebamo. Allah je bio kad ništa nije bilo i Allah će biti kad ništa ne bude. A gledajte, Allah iz plemenitosti svoje prema nama kaže: ako vi pomognete Allaha, Allah veže naš odnos prema vjeri i pomaganje vjeri za pomaganje njemu uzvišenu. Zato što nas voli, zato što je plemenit naš gospodar. Živimo vrijednost vjere koliko možemo. Preispitajmo se koje su naše slabosti. Pripremamo se za Ramazan i molimo gospodara da nam pomogni da ovu plemenitu vjeru živimo, braću i sestre, u punini našega bića. Nema možda boljeg džihada danas za naš narod, za našu domovinu, za našu budućnost, za djecu i generacije koje dolaze. Od toga da imamo stabilne pojedince koji idu čvrstim koracima prema Božjem zadovoljstvu. Da završiš fakultet, da završiš zanat, da se materijalno, financijskom smislu osamostališ, da se oslobodiš, da formiraš porodicu, da odgajaš svoju djecu na pravom putu, da doprinosiš svome društvu, da si dio džemata, da od tebe nikoga glava ne boli. Ti si već u džihadu, ti si već pomogao svoju vjeru. Ti si pomogao Allah, Allah će pomoći tebe. I zato, braćo i sestre, učvrstimo svoje korake tako što ćemo učvrstiti svoju vezu sa Allahom i tako što ćemo učvrstiti svoju odluku da radimo ona djela koja će nas učiniti dostojanstvenim pred ljudima, a ponizni samo pred gospodare svih ljudi. Gospodar, pomozi nas na tom putu, olakša naš zadatak i našu misiju i nemoj nas uzeti sebe da nisi zadovoljan sa nama. Amin, rabbel alamin.
Euzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas dženetom i svakim djelom koje dženetu približava. Allah, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te, Gospodaru, da la ilaha illallah stane u srcima našim. Molimo te, Gospodaru, da se tebi vratimo, svjedočeći da nema Boga osim tebe. Molimo te, Gospodaru, da Kur'an i Kerim bude proljeće srca naših. Gospodar, nadahni nas Kur'anom, obskrbi nas Kur'anom, čuvaj nas Kur'anom, počasti nas Kur'anom, ojačaj nas Kur'anom. Gospodar, daj da tražimo izlaz iz svojih kriza u blizini sa tobom. Gospodar, počasti nas da nam tvoja riječ bude lijek za naša srca. Gospodar, neka nam tvoja uputa bude najbolja uputa. Allah, daj da se više radujemo tvojim riječima i tvojim savjetima nego bilo čijim drugim savjetima, nego savjetima tvojih stvorenja. Allah, daj da poštujemo da budemo dostojanstveni pred ljudima, ali počasti nas da ponizni budemo samo pred tobom. Gospodar, onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj ko je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj ko nešto očekuje, Gospodar, ti mu očekivanje njegovo olakšaj i ubrzaj. Onaj ko traži bračnog druga, ti ga počasti sa hajli bračnim drugom. Gospodar, čuvaj našu omladu na pravome putu. Počasti, Gospodar, da im niko u srcima njihovim ne bude preči od tebe, od imena tvoga. Allahu, molimo te, udalji od nas sve ono što nas od tebe udaljava. Molimo te, Gospodar, zaštiti nas od dušmana koji nam dobro ne želi. Molimo te, Gospodaru, čuvaj naš narod, našu domovinu, našu zajednicu. Gospodar, čuvaj naše safove. Allah, neka nas predvode najbolji među nama, nemoj da nas predvode najgori među nama. Molimo te, Gospodar, da budemo dio rješenja, a da ne budemo dio problema. Molimo te, Gospodar, pokaži svoje ime silni i moćni nad onim koji su dušmani naroda našeg i koji dobro ne želi tvojoj vjeri na ovim prostorima. Neka se ezani ovdje čuju do sudnjega dana. Neka se djeca u mektebu i Kur'anu poučavaju do sudnjega dana. Neka se ovdje ljudi na hajru i na dobro sastaju do sudnjega dana. Allahu, počasti nas da nikada ne budemo od onih koji žele nešto osim mira i spasa u našim životima. Gospodar, nemoj da ikada poželimo da zulum nekome učinimo. Gospodar, daj nam snage da volimo svakoga brata muslimana i sestru muslimanku. Gospodar, počasti nas da poštujemo svakoga onoga ko poštuje nas, a Gospodar, podarno dostojanstvo pred onima koji nas ne poštuju, koji nas ne voli. Molimo te, Gospodaru, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.